Samo par dana nakon što je srpsko tužilaštvo za borbu protiv organizovanog kriminala zbog ubistva Nikole Bojovića u aprilu 2013. godine u Beogradu i pomaganja u ubistvu Miloša Vidakovića u julu iste godine u Budvi, podiglo novu optužnicu protiv crnogorskog državljanina Slobodana Šaranovića, njegov advokat ponavlja koliko je apsurdna pravna situacija u kojoj se nalazi njegov klijent. Ovo iz razloga što crnogorsko tužilaštvo i dalje zbog istih slučajeva vodi istragu protiv Šaranovića. Zbog niza po ocjeni Šaranovićevog advokata do sada napravljenih pravnih zavrzlama, očekuje samo jedno. Kako su krenuli, očekujem da i oni podignu optužnicu, iako ne bi smjeli i ne bi mogli. Iz prostora razloga što ne možete za jedan događaj da tužite na dva mjesta. Ako do toga i dođe, postavlja se pitanje čiji će postupak i presuda biti validni. Tu se činjenični opis dijela poklapa. Znači, potpuna je dispozicija ista i kod srbijanskog i kod crnogorskog tužilaštva. I ja sam razgovarao, tražeći naravno susret sa rukovodiocima crnogorskog tužilaštva. Tu niko nema logično objašnjenje zašto oni uopšte vodi postupak protiv Slobodana. Zašto ne zatraže spis srbijanski pa ga ovdje vode. Ili ako već neće da ga ustupe Amoralisu, da oni ovaj krivični spis protiv Slobodana Šaranovića pošalju u Beograd. Neka mu tamo sude u sudstvu. Taj apsurd mora da se riješi. To nije ipak jedini apsurd na koji ukazuje Šaranovićev advokat. Sada je predmet de jure u fazi istrage i pritvor se produžava nezakonito. Oni tvrde da je de jure podignuta optužnica, što nije, obrazlažući to stavom jednog sudije Vrhovnog suda koji je inaugurisao praksu da kada se podigne optužnica, pa makar bila posle toga vraćanja još 7 godina u tužilačku istragu, da je ona de jure u stvari podignuta. Srpsko tužilaštvo optužnicu je, osim protiv Šaranovića, podiglo još protiv 6 osoba, među kojima se nalazi i Danilov građanin Ratko Kolješić. Slobodan je stariji brat Branislava Šaranovića, koji je ubijen u Beogradu 2009. godine. Da bi osvetio njegovu smrt, tvrdi srpsko tužilaštvo, Slobodan je organizovao grupu koja je trebala da mu pomogne u osveti, vjerujući da je krivac Luka Bojović, šef zemunskog klana koji se nalazi u zatvoru u Španiji, Šaranović je naredio likvidaciju njegovog brata Nikole Bojovića. Kao direktni izvršilac ubistva Bojovića, osumnjičen je Vranjanac Saša Cvetanović zvani Pitbull, koga je navodno ilegalno iz Crne Gore u Beograd doveo Koljenšić.